Glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine general Aleksandar Sirski preko medija je uputio hitnu poruku. Ruske snage započele su ofanzivu u Sumskoj i Harkovskoj oblasti. Ovo, kako upozoravaju analitičari, ne predstavlja samo još jedan napad, već strateški manevar koji bi mogao radikalno da promeni mapu istočne Ukrajine. Prema rečima Sirskog, već nekoliko dana unazad, ukrajinska komanda beleži intenziviranje ruskih dejstava u severoistočnim oblastima zemlje. Prva na udaru je Sumska oblast koja se graniči sa ruskom Kurskom oblašću, područje koje je mesecima bilo poprište manjih upada i diverzanskih akcija, a sada prelazi u punu liniju fronta. Uporedo, pritisak se vrši i na Harkovsku oblast, drugu po veličini administrativnu jedinicu u zemlji, čije gubljenje bi bio težak psihološki i logistički udar za Kijev. Novinska agencija Unijan prenosi procenu Sirskog da Moskva na ovom prostoru ne deluje impulsivno, već planski i strateški. Cilj nije nužno brzo preuzimanje velikih urbanih centara, već stvaranje takozvane tampon zone. Taj izraz već je ušao u vojno-politički rečnik nakon što ga je nedavno iskoristio predsjednik Vladimir Putin. Putin je tada stavio do znanja da je bezbednost ruskih pograničnih regiona, posebno Kurske oblasti, neodvojiva od operacije u susednoj Ukrajini. Tokom nedavnog obraćanja istakao je da se stanovnici severnih delova Rusije ne mogu vratiti u svoja sela i gradove dokle god postoji realna pretnja od ukrajinskih raketnih i napada dronovima iz pravca Sumija. Stoga je, kako tvrdi, nužno uspostaviti stabilnu bezbednosnu liniju duboko unutar ukrajinske teritorije. Upravo to sada počinje da se dešava. U vojnom smislu operacija u Sumskoj oblasti već pokazuje obrise ofanzivnog plana, prodori kroz slabo branjene sektore, presek linije snabdevanja, izolacija ukrajinskih tačaka otpora i postepena kontrola nad seoskim područjima. Nije u pitanju munjeviti prodor ka gradovima, već duboko utvrđeno i disciplinovano napredovanje koje ima za cilj da teritorija postane neupotrebljiva za ukrajinsku vojsku i bezbedna za ruske civile preko granice. Situacija u Harkovskoj oblasti postaje sve kompleksnija. Iako je Harkov kao grad i dalje pod ukrajinskom kontrolom, njegovo okruženje, posebno severoistočni i istočni sektori, već je pod konstantnim pritiskom. Ruske snage tu sprovode taktiku testiranja linija odbrane, pronalazeći meke tačke, a zatim ih potkopavaju kombinovanim artiljerijskim i napadima dronova. Cilj, prema procenama nekih američkih analitičara, nije samo vojni, već i psihološki, naterati Ukrajinu da brani previše tačaka istovremeno, razvući resurse i iznuditi greške. U međuvremenu iz Rusije stižu poruke koje dodatno pojačavaju tenziju. Više vojnih komentatora i oficira, uključujući i penzionisane pukovnike poput Litovkina, upozoravaju da je front u severoistočnoj Ukrajini blizu tačke pucanja. Ako se ovakav tempo nastavi, front će se jednostavno srušiti, rekao jedan od američkih vojnih analitičara, prenose ruski mediji. Ruski napredak u Sumskoj i Harkovskoj oblasti uklapa se u širi strateški pravac koji teži ka tome da se front odvoji od Donbasa i spoji sa pograničnim regionima, čime bi se Ukrajina suočila sa novim oblikom pritiska, direktnim i neprekidnim pretnjama iz više pravaca. Ako se uspe stvoriti tampon zona duž čitave granice, to bi značilo da Ukrajina gubi operativnu dubinu i ostaje svedena na linijsko preživljavanje. Sirski to zna i zato upozorava javnost preko medija.